da se svrtam se od tebe. Prekrasno dobro se ni davaš, Gospode. Pravda, mir i radost, dvosvetio duh, carstvo to Božjo tuka je. To a ne se zborovi, carstvo to je sila, za Isusa štom svedoči me. Pravda, mir i radost, dvosvetio duh, carstvo to Božjo tuka je. To a ne se zborovi, carstvo to je sila, za Isusa štom svedoči me. Da se svrtam se od tebe. Prekrasno dobro se ni davaš, Gospode. Pravda, mir i radost, dvosvetio duh, carstvo to Božjo tuka je. To a ne se zborovi, carstvo to je sila, za Isusa štom svedoči me. Pravda, mir i radost, dvosvetio duh, carstvo to Božjo tuka je. To a ne se zborovi, carstvo to je sila, za Isusa štom svedoči me.